Kristin Golubović, aktuelni učesnik zadruge, dobro je poznat da je bio učesnik i reality programa Farma, gde je takođe imao mnoštvo sukoba, odakle datira svađa sa Radetom Lazićem, a onda i diskvalifikacija. Međutim, na internetu postoji video snimak gde Vladimir Stanojević, tadašnji učesnik, a onda i voditelj Farme, hvata Kristina za glavu u šali koja se nastavlja s urvanje. Stanović ga je oborio na pod, što je izazvalo ovacije kod takmičara. Potom su se Golubović i Stanović izgrlili jer je sve bio samo šou.